Glavni grad, Podgorica, svakodnevno mijenja svoj izgled, napreduje kada je riječ o arhitekturi i kada je riječ o ponudi kako ugostiteljskih objekata, tako i, da kažemo, podrške glavnog grada koja je usmjerena upravo ka tome da glavni grad bude prepoznat kao prava metropola, kao i svaki veliki grad, identitetom koji će biti poseban i drugačiji u odnosu na ostale. Ovih dana se vrijedno radi na tome da se tipski ugostiteljski aparati u glavnom gradu da poprime lijep izgled i da imaju pečat Podgorice na sebi. Anja Radulović ima više detalja. Dobro jutro, Anja, još jednom. Zdravo, Ajda. Nalazim se u centru grada i kao što si najavila, realizovan je konkurs za podršku uličnim prodavcima i u narednom periodu biće postavljeni tipski aparati za prodaju kokica. Naši građani moći će da uživaju čarima samih proizvoda, ali i u vizualnom doživljaju grada kada bude ukrašen ovim aparatima. Moja sagovornica danas je Andrijana Pavićević, arhitektica u službi glavnog gradskog arhitekte. Andrijana, zdravo. Zdravo, dobro jutro i vašim gledaocima. Recite nam odmah koji su bili uslovi konkursa i šta je bilo potrebno za učešće. Glavni grad je najprije pripremio program privremenih objekata za period 2020. do 2024. godine, gdje su definisane sve mikrolokacije u najužem centru grada za postavljanje ovih aparata. To je nekih 12 mikrolokacija u zoni najužeg centra, u zoni šireg centra još nekih 20-ak lokacija i tako su se stekli uslovi da se uopšte te lokacije daju u zakup i to je raspisala Direkcija za imovinu. Zatim su ti zakupci prostora dobili urbanističko-tehničke uslove i to je bio glavni preduslov da se prijave za ovaj konkurs, to jeste da imaju urbanističko-tehničke uslove za tu lokaciju. Između ostalog morali su dostaviti i profakture privrednog lica koje će izraditi te aparate, koje je također imalo uslove da posjeduje kontrolu kvaliteta, zaštitu životne sredine i ostale standarde. Tako da mi smo raspisali poziv za nekih 15 lokacija. Na kraju je potpisano 12 ugovora. Ostali nisu imali potpunu dokumentaciju, ali nadamo se da će u sljedećem krugu i to da ćemo završiti. Recite nam koliko je tačno planirano aparata za izradu i na kojim konkretnim lokacijama? U ovom prvom krugu to je 12 aparata koje će biti postavljene u narednom periodu. To su lokacije, kažemo, u najužem centru, to je jedna lokacija na Trgu Nezavisnosti, druga na bulevaru Svetog Petra kod pošte, zatim kod zgrade Lordovka, kod podzemnog prolaza, jedna lokacija kod crkve Svetog Đorđa ispod Gorice, zatim u ulici Kralja Nikola imamo više lokacije, dvije lokacije kod Sahat Kule, jedna lokacija kod hotela Nikić, kod ekonomske škole. Eto, mislim da su to sve lokacije. Recite nam kakve reakcije očekujete od samih korisnika ovih aparata? Pa vjerujemo da će biti zadovoljni. Računali smo na to da oni moraju biti, pazite, znači pravilnikom definisano da se ti objekti moraju uklanjati poslije radnog vremena. Tako da smo gledali da mi što više olakšamo, u smislu ti aparati će biti, jednostavno se mogu razmontirati donji i gornji dio, tenda i slično, predviđeni su točkići, veći i manji, kako bi se lakše pomjerao taj aparat, tako da vjerujemo da će biti zadovoljni i da će im i rad biti olakšan. I mi vjerujemo u to. A koji su dalji i budući planovi glavnog grada u ovom smjeru? Mi smo prošle godine raspisali konkurs za podršku preduzetnicima koji se bave ovim, odnosno mi smo, konkretno je bio konkurs za dodjelu sredstava za nabavku jednoobraznih ugostiteljskih aparata. Opredjeljena su bila sredstva iznosu 22.000 eura. Planiramo i ove godine da raspišemo sličan konkurs i da pokrijemo što više lokacije. Andrijana, hvala na razgovoru. Hvala vama. Čuli smo korisne informacije, ali obradovali ulične prodavce budućim projektima glavnog grada. Vidimo se u narednom uključenju.